tu su bile predstavljene kompozicije različitih autora, različitih kompozitora, a na koncertu predstavio se vokalni kvartet Alter i predstavili su se Miloš Radović na klarinetu i Adam Radetić na saksofonu. Usledila je muzička radionica, odnosno možda možemo čak i reći muzička radionica i igraonica, zato što su klinci svi zainteresovani mogli kroz 7 različitih igara, a koji se tiču i obuhvataju muzičke termine, kompozitore i muzičke oznake, da odigraju igricu.